Dobroveče. Počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Međunarodni sud pravde u Hagu odbacio je zahtev za reviziju presude po tužbi Bosne i Hercegovine protiv Srbije zbog osporenog legitimiteta pravnog zastupnika Sarajeva, saznaje RTS. Kako RTS nezvanično saznaje, sud u Hagu odgovorio je na zahtev za reviziju presude Bosne i Hercegovine protiv Srbije i odbacio ga zbog osporenog legitimiteta pravnog zastupnika Sarajeva Sakiba Softića. Softić je 23. februara Međunarodnom sudu pravde predao zahtev za reviziju presude po tužbi Bosne i Hercegovine protiv Srbije. Zahtev je predat bez prethodne saglasnosti predsjedništva Bosne i Hercegovine. Sud je nakon toga zatražio od bošnjačkog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića da pojasni legitimitet Softića, a zatim je zatražio da predsjedništvo Bosne i Hercegovine saopšti svoje stanovište o reviziji presude. Članovi predsjedništva su se o tome izjasnili pojedinačno. Poslanici u Kosovskom parlamentu su usvojili rezoluciju u kojom traže bezuslovno oslobađanje Ramuša Haradinaja i prekid dijaloga sa Beogradom do ispunjenja tog zahteva. Za tekst rezolucije glasalo je 78 poslanika, dok je jedan poslanik bio protiv. Rezolucija predviđa suspenziju dijaloga Beograda i Prištine do oslobađanja lidera Alijanse za budućnost Kosova Ramuša Haradinaja. Od vlade Kosova se zahteva da Evropska unija izvrši pritisak na Srbiju i da poništi sve optužnice. Haradinaj je pritvoren u Francusku 4. januara po poternici Interpola, a na zahtjev srpskog tužilaštva koje ga tereti za ratne zločine na Kosovu tokom sukoba 1998. i 1999. godine. Pravosuđe Srbije traži od Francuske njegovo izručenje, o čemu će sud u Kolmaru odluku doneti 6. aprila. Zbog elektromontažnih radova sutra od 9 do 14 časova bez struje će biti kompletno selo Vojka osim sljedećih ulica: Braće Kočijašević od broja 15 i 18 do kraja, Save Kovačevića, polovina ulice od ulice Zemunske, Dušana Đurića i Nikole Pašića. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Učenici srednjih škola u Staroj Pazovi rado su se odazvali akciji dobrovoljnog davanja krvi koju je organizovao Crveni krst Stara Pazova u okviru svojih redovnih aktivnosti. Dva puta godišnje se organizuje ovakva akcija za sve tri srednje škole: gimnaziju Branko Radičević, ekonomsko-trgovinsku školu Vuk Karadžić i tehničku školu. Prema dosadašnjem iskustvu uvijek je bilo oko 50 davalaca, što je dobar odziv, istakla je Jasna Petrović-Živković, stručni saradnik Crvenog krsta Stara Pazova. Sljedeća akcija Crvenog krsta za sve građane bit će organizovana 18. marta u Novoj Pazovi, najverovatnije u osnovnoj školi Rasko Nemanjić Sveti Sava od 8 do 13 časova, dodala je Petrović-Živković. Po ugledu na takmičenje Kengur bez granica, matematičko društvo Arhimedes počelo je pre 12 godina sa organizovanjem takmičenja Misliša. Takmičenje je danas održano i u svim osnovnim školama u opštini Stara Pazova. Učestvovalo je preko 500 učenika. Kažu da je ove godine test bio teži od prošlih. Misliša ima dva nivoa, osnovni nivo i finale, odnosno republički nivo, a rezultati će biti objavljeni za desetak dana. Pozorišna predstava Slačenje po tekstu Mirjane Bobić-Mojsilović, za koju autorka ujedno potpisuje i režiju, savremena komedija o ljudskim naravima u kojoj se podsmehu izlažu mnogi koncepti današnjice, gostovaće sutra u Staroj Pazovi. U ovoj duo drami igraju Jelica Sretenović i Katarina Žutić. Bobić-Mojsilović predstavit će i svoju prvu zbirku poezije Obećao si mi, koja se pojavljuje posle skoro dve decenije proze. Slačenje počinje u 20 časova u pozorišnoj sali. Juniorska reprezentacija Srbije u streljaštvu osvojila je srebrnu medalju u ekipnoj konkurenciji na Evropsko prvenstvo u Mariboru. Debitant u reprezentaciji Srbije, staropazovčanka Marija Malić, doprinala je ovom uspehu zajedno sa Tatjanom Banjac i Sanjom Vukašinović. Nažalost, Marija nije uspjela da se plasira u finale Evropskog prvenstva u pojedinačnoj konkurenciji. Ona je u kvalifikacijama upucala 410,9 krugova. Sa nepunih 17 godina članica streljačke družine Jedinstvo Stara Pazova, koje je ovo takmičenje bilo prvo veliko, pokazala je veliki talenat i perspektivu staropazovačkog, ali i streljaštva u celoj našoj zemlji. Tatjana Banjac i Sanja Vukašinović, koje su se plasirale u finale, zauzele su 7. odnosno 4. mesto. Srpski teniser Dušan Lajović uspešno je prebrodio kvalifikacije za turnir Masters serije u Indian Wellsu, pošto je u posljednjem kolu pobedio Tobiasa Kamkea iz Nemačke u dva seta sa 6-4 i 6-3. Srbija će na prvom ovogodišnjem Mastersu imati trojicu predstavnika u muškoj konkurenciji. Pored Lajovića, u glavnom žrebu su Novak Đoković i Viktor Trojicki. Na ženskom turniru Srbiju će ove godine predstavljati samo Jelena Janković.
Sutra promenljivo oblačno, biće i sunčanih intervala i kiše. Jutarnja temperatura 5, a najviša dnevna 10 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program.